Specijalna vojna operacija u Ukrajini mogla bi da se završi na leto 2024. godine, izjavio predsjednik Čečenije Ramzan Kadirov u direktnoj komunikaciji sa stanovnicima Republike. Mislim da treba da očekujemo završetak sljedećeg leta, oko juna ili jula. Da sam odlučivo, završili bismo je za 3 mjeseca. Naglasio je Kadirov i objasnio da je vojska imala zadatak da ne uništava gradove koliko je to moguće, već da pregovara sa onima koji žele da se predaju. Kadirov je također rekao da bismo odavno zauzeli Kijev da nije bilo takvog zadatka. On je naveo da su ruski vojnici bili 7 km od Kijeva, a lakše bi ga zauzeli nego Mariupolj. Ali glavni zadatak glavnokomandujućeg Vladimira Putina nije da uništava gradove koliko je to moguće i da ne dozvoli Zapadu da uđe na našu teritoriju i nameće svoje uslove, dodao je Kadirov. U februaru 2023. godine Kadirov izjavio da će specijalna vojna operacija biti završena pre kraja 2023. godine. Prema njegovim rečima, protivnicima Rusije ne preostaje ništa drugo nego da se vrate poslovanju sa Moskvom.